Galenika fitofarmacija preporučuje. Voćnjaci različitih biljnih vrsta nalaze se u fazi precvetavanja. Ovo je moment u kojem možemo stimulativno da utičemo na čvrstinu, oblik i veličinu našeg krajnjeg proizvoda, to jest ploda. U formiranju stabilnog i funkcionalnog ćelijskog zida, koji nam pruža čvrst plod, otporniji na patogene i fiziološka oboljenja, Foligal kalcijum je ključni preparat namenjen za folijarne tretmane u ovoj fazi za sve voćne kulture. Foligal kalcijum je đubrivo na bazi kalcijuma, osnovnog gradivnog elementa ćelijskog zida. Razvojem liste mase intenzivira se proces fotosinteze. To je sistem fotofizičkih, fotohemijskih i biohemijskih reakcija koje direktno utiču na krajnji prinos. Kao centralni deo pigmenata koji su odgovorni za ove procese jeste magnezijum. Foligal magnezijum je upravo folijarno đubrivo koje se primenjuje u cilju pravilnog snabdevanja biljaka sa ovim elementom, a u kombinaciji sa preparatom Active Vegetative postiže se pravilna ishrana za ovu fenofazu. Ekonomski najznačajnija bolest jabuke jeste svakako gljiva Venturi nequalis, prouzrokovač pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke. Prisustvo zrelih askospora, najavljeno relativno toplo vreme, predstavlja opasnost od infekcije koja je moguća sa svakom narednom kišom. Kao izuzetno efikasan preventivni preparat, teško ispirljiv, fungicid Galileo predstavlja pravo rešenje u sprečavanju klijanja spore patogena, što sprečava kasnije stvaranje neželjenih simptoma. Fungicid sa više različitih mehanizama delovanja na patogena čine Galileo nezamenljivim u ovoj fazi kada je potencijal prouzrokovača bolesti izuzetno velik. Preparat Galileo, zbog svojih izuzetnih karakteristika i visoke efikasnosti na prouzrokovača mrke pegavosti lista i prouzrokovača šupljikavosti lista, spada u vrhunske preparate koji se koriste u zaštiti višnje u cilju suzbijanja ovih patogena. Insekti iz reda Lepidoptera, pre svih jabučni smotavac i breskvin smotavac, detektovani su u zasadima i ustanovljen je let prve generacije. U cilju sprečavanja i formiranja larvi unutar jaja kao najštetnijih formi ovih štetočina, preporuka stručne službe Galenike fitofarmacije jeste aplikacija preparata Harpun. Harpun je regulator rasta koji zbog svog mehanizma delovanja sprečava razvoj gusenice i tako ne dolazi do njenog ugušenja u plod. Tretiranjem zasada preparatom Harpun pred period maksimalnog polaganja jaja predstavlja najefikasniji model za suzbijanje jabučnog i breskvinog smotavca.